Središnji događaj 16. nacionalnog savjetovanja o gospodarstvu i poduzetništvu bila je podjela nagrada najuspješnijim poduzetnicima, učenicima i studentima. Ministarstvo poduzetništva i obrta nagrade je podijelilo u 13 kategorija. U konkurenciji je bilo mnoštvo tvrtki s hrvatskog sjevera, no titulom najboljih mogu se pohvaliti rijetki, poput zadruge Lepoglavske čipke koja je proglašena najboljom u Hrvatskoj. Stvarno sam iznenađena jer mislim da smo premalo još u nekakvom stažu kad se godina tiče u tome, ali evo, drugi su prepoznali naš rad očito. Zadruga egzistira već 10 godina i mislim da smo na taj način pokazali da i preko takvog oblika poduzetništva može se nešto napraviti baš sa samom Lepoglavskom čipkom. Po sedmi put nagrađeni su i učenici strukovnih škola i studenti visokih škola i fakulteta koji su predstavili svoje viđenje poslovnog plana i razvojnih projekata. U kategoriji srednjih škola nagradu su dobili učenici Varaždinske gospodarske škole, a u kategoriji fakulteta nagrada je otišla studentima Zagrebačkog fakulteta strojarstva i brodogradnje. Zapravo se radi o primjeni RFID tehnologije u hladnjacima radi praćenja hrane i zapravo boljeg raspolaganja hranom i zapravo uštedom oko toga. Koliko vas je radilo na tom planu? Trojica. Koliko ste zadovoljni nagradom, jeste li očekivali zapravo? Pa jako smo zadovoljni. U početku nismo očekivali, mi smo to prvo pokrenuli kao, to jest izlagali na faksu, to je bilo na razini fakulteta. Kako je istaknuo zamjenik ministra poduzetništva i obrta Dražen Pros, obrazovanje u poduzetništvu vrlo je bitno. Stoga važnu ulogu u savjetovanju ima upravo poduzetničko i cjeloživotno obrazovanje. U našem poduzetničkom impulsu 2012. godine mi značajan dio sredstava odvajamo za obrazovanje. I to obrazovanje na svim nivoima. Naravno da je to sve u sklopu podizanja na visoke razine poduzetničke kompetencije u Hrvatskoj. A kad govorimo o poduzetničkoj kompetenciji, onda je to zapravo jedna sposobnost pojedinca da ideju pretvori u djelatnost. A tu ima jako puno i spremnosti na rizike, jako puno progresivnog, inovativnog, jako puno sposobnosti. Današnji, posljednji dan trodnevnog nacionalnog savjetovanja koje je održano pod pokroviteljstvom Vlade Republike Hrvatske, bio je posvećen europskim fondovima i projektima.